rečima predsjednika štrajkačkog odbora Milana Vujičića, radnici Goše fabrike šinskih vozila se vraćaju na posao i nastavit će sa redovnim aktivnostima ako rukovodstvo ispoštuje najnoviji dogovor i realizuje isplate radnicima. Naime, štrajkački odbor je prihvatio ponudu rukovodstva fabrike da se radnicima isplati po 30.000 dinara do petka i još po 30.000 dinara do naredne sedmice. Također, dogovoreno je uz posredovanje državnih organa i ministarstva privrede da se taj novac radnicima obezbedi iz kredita Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza Republike Srbije, a u planu je i ugovoren posao za železnice u Iranu. Od sredstava i realizacije poslova sa iranskom železnicom trebalo bi da se u ratama isplaćuje kompletan dug radnicima. 28. augusta na Uspenje Presvete Bogorodice, praznik u narodu poznat kao Velika Gospojina u porti manastira Pinosava u Kusatku, održana je humanitarna manifestacija koja je imala za cilj prikupljanje sredstava za obnovu ove svetinje. Manifestaciju koja je simbolično nazvana Zidanica u vremenu organizovali su opštinska turistička organizacija, ustanova Kulturni centar, a sve pod pokroviteljstvom opštine Smederevska Palanka. Veliki broj građana naše opštine, sveštenstvo i rukovodstvo lokalne samouprave okupili su se kako bi uživali u nastupu Kulturno-umetničkog društva Selevac i koncertu srpskih pravoslavnih pojaca. Prisutnim gostima najpre se obratio iguman manastira Pinosava, otac Petar, koji se zahvalio svima koji su svojim prisustvom uveličali ovaj događaj, ali i ljudima dobre volje na tome što su dali doprinos obnovi manastira Pinosava, jedinog na teritoriji naše opštine, velikog istorijskog i kulturnog spomenika. U svom obraćanju medijima i građanima predsjednik opštine Smederevska Palanka Toplica Pintorović istakao je da će lokalna samouprava i dalje podržavati ovakve manifestacije koje imaju za cilj obnovu najveće svetinje na teritoriji naše opštine, manastira Pinosava. Želim da se zahvalim igumanu manastiru, ocu Petru i svim građanima što su danas ovde i što pomažu obnovu manastira Pinosava, jer samo zajedničkim snagama ćemo uspeti da sačuvamo ovu svetinju od propadanja, rekao je između ostalog Pintorović. Ovo je bila samo još jedna u nizu manifestacija, a prikupljanje sredstava za obnovu Pinosava bit će nastavljeno i u narednom periodu. Članovi udruženja Kraljevina Srbije iz cele zemlje su 12. i 13. augusta posetili Kosovo i Metohiju i odneli pomoć našim manastirima i narodu koji u teškim uslovima živi u enklavama širom naše južne pokrajine. U ovoj humanoj poseti bilo je i udruženje Kraljevina Srbije iz Smederevske Palanke sa predsjednikom Sašom Stanisavljevićem. Kako je saopšteno iz javno-komunalno preduzeća Vodovod, i dalje su na snazi dnevna i noćna isključenja vode u Palanci. Dnevne restrikcije se primenjuju od 10 do 14, dok početak noćnih isključenja, koje traju do 5 sati ujutru, zavise od potrošnje i trenutnih količina vode u rezervoarima. Nadležni tvrde da je osnovni razlog za dvokratne restrikcije smanjeni dotok vode sa izvorišta u Trnovču, koji je znatno manji od uobičajenog nivoa. Vreme u četvrtak, toplo, sunčano i vedro, najniža temperatura 12, a najviša dnevna 33 stepena. Bile su ovo vesti Radio Nova i portala Palanka danas.